Strijelci su bili više nego raspoloženi u trećem kolu Premier lige Bosne i Hercegovine. Na 6 utakmica postignuto je 19 golova na stadionima u Mostaru i Doboju kod Kaknja, najviše po 5. Bez poraza je za sada 5 ekipa. Sloboda i Željezničar predvode ligu sa po 7 bodova. U ovom kolu Željezničar je bio bolji od Širokog Brijega 2:0. Prvi gol na utakmici, svoj treći u sezoni, postigao je Lendrić, dok se za konačnih 2:0 pobrinuo Nikolić. Zrinski je opravdao očekivanja, posebno raspoložen bio je Jasmin Mešanović koji je postigao hetrik u triumfu njegove ekipe 4:1. Mešanović je prvi put savladao Bandovića u 14. minuti, drugi put u 56. treći u 78. minuti. U drugom derbiju kola igranom u Zenici nije bilo pobjednika. Sarajevo je vodilo golom Četkovića. Čelik je izjednačio preko Smrike 7 minuta prije kraja. Drugi susret koji je završen bez pobjednika je ona između Krupe i Radnika. Domaći sastav je dva puta vodio. Gosti su izvukli bod u 3. minuti sudijske nadoknade. Sloboda je još u petak golom Veslinovića 20 minuta prije kraja slomila otpor Viteza.